U napadu Barcelone samo Ronaldo i Stoičkov. Svi ostali su na svojoj polovini terena. Međutim, vraćaju se na izmenicu i Ronaldo i Stoičkov. Prilika je to! I 1-0! 1-0! Strelac Zoran Jovičić. Zoran Jovičić, četvrtak Crvene zvezde, koristi ovaj izvanredan centar šut i dovodi Crvenu zvezdu u vođstvo od 1-0. Fantastičan početak drugog poluvremena. Prvi gol Zorana Jovičića u ovom ciklusu takmičenja, ali zaista izuzetan. Efekta, pogledajte, majstorija Zorana Jovičića. 47. minut, 1-0 za Crvenu zvezdu. Odličan centar šut. Jovičić je bio brži od svog čuvara Abelarda. Pogledajte to još jedan puta. Akrobatika, efikasnost, pogodak. Zvezda vodi Beograd.